Kaže Ebu Sejd al-Hudri radijallahu ta'ala anhu da su jednom prilikom, tokom jednog putovanja, da su odsjeli sa poslanikom, sa osnovno na jednom mjestu, kažu, u stvari bili su na putovanju skupina ashaba, nije s njima bio u društvu poslanik sa osnovno, pa je došla jedna skupina ljudi iz jednog plemena, kažu, našeg poglavara je, kaže, ubo škorpion. Ima li, kaže, neko među vama nekakav lijek? Mi smo sve probali. Međutim, oni su prije toga odbili da ugoste ashabe poslanika sa osam. Pa su došli da traže kod njih pomoć. Kaže, možda kod vas, od vas neko ima nešto jel, da pomogne. Pa su ashabi kazali, vi ste odbili da pomognete nama, da nas ugostite, a nećemo liječiti vašeg poglavara, osim ako nam odredite nadoknadu. Pa se dogovorili u vezi s nadoknadom. Jel, vi ste odbili da nas ugostite, nećemo ni mi vama ništa uraditi, onako, jeli, iz dobročinstva, nego želimo da nam, iz čistog dobročinstva, nego želimo, kažu, da nam platite. Pa su se oni nagodili u vezi s tim, pa je jedan od njih otišao i učio je Fatihu. Učio je Fatihu i učio je ponavljao dok ovaj nije se digao, znači kao da je oslobođen okova. Kao da je oslobođen okova. Pa su nakon toga kazali, hajde da ovo podijelimo, stado. Stado ovaca, da ovo podijelimo. Pa su neki kazali, ne, ićemo do poslanika sa osanem, kada dođemo, upitaćemo njega u vezi s tim. Pa ako poslanik sa osaneme odobri, prihvatit ćemo to, a ako poslanik sa osaneme ne odobri, jeli, svakako, jeli, nećemo to, jeli, koristiti. Kada su došli kod poslanika sa osaneme, spomenuli smo to, pa je rekao poslanik sa osaneme, kaže, ispravno ste postupili. Ispravno ste, kaže, postupili, a kaže, kako si znao da je Fatiha Rukija? Kako si znao da je Fatiha Rukija? Pa je nazvao Fatihu, poslanik sa osaneme, nazvao je ovdje da je opisao da je Fatiha tako, Rukija, kaže, odredite meni dio u toj nadoknadi. Pa je poslanik sa osanem ovim htio tako kazati da je imao pravo da naplati, jer to nije naplaćivanje učenja Kur'ana, nego je naplaćivanje liječenja. Nije znači naplatio učenje, nego je naplatio liječenje, a sastavni dio u tom liječenju jeste jeli, učenje jeli, Kur'ana. Ovaj hadis su zabilježili Buharija i Muslim u svojim hadiskim zbirkama.